U prostorijama Doma kulture opštine Novi Bečej održane sednica redovne i izborne skupštine opštinske organizacije invalida rada Novi Bečej. Sednici je, kao i prethodnih godina, prisustvovala predsednica Saveza invalida rada Vojvodine, Stana Svilarov, koja je istakla ovom prilikom da je rad novobečejske organizacije na izuzetnom nivou, te da u saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, podrška Saveza na tom putu ni u buduće neće izostati. Ministarstvo je od 2000. godine počelo da finansira ove saveze, naši sve u Srbiji koji okupljaju osobe sa invaliditetom, da bi 2004. godine počeli sa različitim finansiranjima po programima. Znači, morali smo da dajemo programe koji su oni izdvajali sredstva, ali sada je formiranjem sektora zaštite osoba sa invaliditetom, ti programi su svake godine se povećavaju sredstva koja se izdvajaju iz budžeta namenjena za ovu vrstu finansiranja. I Savez učestvuje i aplicira sredstva za sve svoje opštinske organizacije i to nisu materijalni troškovi, nego to su troškovi koji se mogu opravdati programskim aktivnostima. Svilarova je ovakvo finansiranje programa udruženja ocenila kao izuzetno praktično, s obzirom na to da pravdanje sredstava spada u najvažniju administrativnu obavezu opštinskih organizacija i dodala da je na ovaj način sprečena bilo kakva eventualna zloupotreba. Nije nam to problem jer već godinama to radimo i već godinama znamo šta moramo da uradimo, tako i naše predsjednici opštinskih organizacija znaju kako i šta se mora dostaviti kao opravdanje. Nema tu nekih velikih para. Ali, evo, rekla sam i kad sam pričala u obraćanju, mi smo velika organizacija na teritoriji Vojvodine i kad kažem da je to neki 7 miliona na nivou Vojvodine, to je veliki pare, ali kad kažem da je to i Savez i 32 opštinske organizacije, onda odmah se zna da je to vrlo mali. Međutim, naglašavamo, saradnja sa lokalnom samoupravom je prva saradnja. Ovde je dobijena, bila poslovni prostor, dobijena ovde na spratu i sad su regulisali da su se išli dole u prizemlje, izuzetno lepa kancelarija. To je sve uz pomoć lokalne vlasti. I ja sam učestvovala u nekim razgovorima, pričama. Već sam dugo godina predsjednik Saveza i znam koliko je bilo vremena potrebno da se sve to uradi i sada je zaista velika zahvalnost ovoj opštini da je prepoznala i rad ovog udruženja. I evo vidite, 25 ljudi neće doći da zakuca na vrata opštine da bilo nešto pita, već će doći u ovu svoju opštinsku organizaciju pa će se potruditi da nešto sazna, odgovor dobije i tako dalje. Ona je podsjetila i na važnost saradnje i tolerancije među udruženjima koje okupljaju korisnike penzija, odnosno njihovim rukovodstvom, a naročito vezano za kategorije regulisane zakonom, kao i programe i beneficije koje nudi Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Tu je ipak dođe do sukoba iz razloga što je zakonom rečeno da udruženje penzionera su svi članovi udruženja penzionera, svi su korisnici penzija. Međutim, mi ne smatramo da je to apsolutno tako, jer mi smo invalidi rada, jer nekim tamo zakonima, dogod postoji zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, onda ćemo se mi tako i izdvajati. Ali saradnja između dve osobe na funkciji, tu treba da bude. Ne da nas deli zakon, treba zakon da nas spaja. Što znači, sada idu, već su verovatno raspoređene odmori i oporavci članova, korisnika penzija pod otrošku fonda penzijsko-invalidskog, ali udruženje penzionera nema pravo da traži od mene da budem njihov član.
Uloga udruženja jeste da pomogne u prikupljanju zahteva, a program Republičkog fonda kaže da pravo na rehabilitaciju u banjama i lečilištima Srbije u 2022. godini imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija sa prebivalištem na teritoriji Republike Srbije, čija penzija iznosi do 30.978 dinara i koji osim penzije nemaju druga lična primanja. Pravo da se jave na oglas imaju i penzioneri koji su to pravo ostvarili primjenom domaćih propisa i koji primaju penziju iz inostranstva pod uslovom da zbir tih penzija ne premašuje pomenuti iznos. Ovom prilikom usvojen je i izveštaj o radu u protekloj godini, kao i plan rada za narednu, u okviru kog je i organizacija šahovskog turnira Vojislav Lukačev u znak sećanja na dugogodišnjeg predsjednika organizacije u Novom Bečeju. To je nešto što je za nas izazov. Prvi put ćemo tako nešto probati da organizujemo. Nadamo se da će to da preraste u memorijalni turnir. Konkurisali smo i kod lokalne samouprave za sredstva, pa ćemo probati sa sredstvima saveza i lokalne da to pokrijemo, da napravimo da bude jedna lepa, jedan lep turnir i jedno lepo druženje. Biće gosti iz opštinske organizacije Plandište, Kikinda, Bečej, Novi Bečej i Zrenjanin. Ova godina je izborna za organizacije invalida rada na svim nivoima, pa je u okviru sednice izborne skupštine dat predlog kandidata za predstavnike mesnih i opštinske organizacije u Novom Bečeju, ali i Saveza invalida rada Vojvodine i Republike Srbije. Znači, mi smo za Savez invalida rada predložili i dosadašnju predsjednicu Stanu Svilarom, sa kojom imamo izuzetan dobar rad i saradnju. Za potpredsjednika Stevu Radišića, to je predsjednik Saveza invalida rada opštinske organizacije za Zrenjanin. Oni su jako veliki i to je jedan naš predlog da eto, neko iz Banata bude i zamjenik predsjednika. Na nivou Republike Srbije smo podržali dosadašnje članove, to je Cekić Božidar. I naša želja je da, znači, da mi smo to sve kapilarno odradili, imali smo skupštine po mesnim organizacijama pa smo njima predočili i predlog dali, tamo je sve usvojeno jednoglasno, tako da smo sad i na opštinskoj organizaciji to sve potvrdili kao predlog izvršnog odbora, a za opštinsku organizaciju Novi Bečej i tu smo mi ostali dosadašnji članovi kao predsjednik opštinske organizacije Sofija Slavković, kao predsjednik mesne Lepa Juhas i ovi naši stari članovi Gecić Radmila, Siniša Pantić i Radojičić Anđelka po mesnim organizacijama. Kako dode, cilj za naredni period jeste i da se neke od aktivnosti realizuju u okviru mesnih organizacija, kako bi se njihov rad dodatno unapredio.